Građani će uskoro moći da konkurišu za projekat 1000+ i po povoljnijim uslovima riješe stambeno pitanje. Konkursi za građane će biti raspisani u prvoj polovini januara. To je neka okvirna projekcija naših aktivnosti vezana za projekat 1000+. Ono na čemu sada radimo je potpisivanje ugovora sa Bankom za razvoj Savjeta Europe i naravno pregovori sa bankarskim sektorom i građevinarima. Od pregovora zavise i uslovi treće faze projekta. Iz ministarstva ističu da će tražiti znatno nižu kamatnu stopu u odnosu na onu koja je bila do sada, ali se i nadaju da će ponuda stanova u starogradnji uticati na građevinske firme da smanje cijene kvadrata u novogradnji. U prethodnom projektu smo imali 3,99 fiksnu kamatnu stopu na period od 20 godina i nadamo se da ćemo u pregovorima s bankama tokom decembra imati konkretnije i bolje uslove što se tiču kamatne stope. Sama konkurencija između stanova u starogradnji i stanova u novogradnji će nadam se rezultirati nižim cijenama stanova u ovom projektu. Od građevinskih firmi koje smo kontaktirali za sada jedino u kompaniji Čelebić potvrđuju učešće u projektu. Oni će građanima ponuditi jednosobne, dvosobne i trosobne stanove u izgradnji u okviru kompleksa CityK u Zagoriču koji bi trebalo da bude završen do 2019. godine. Cijene stambenih jedinica u CityK-u kreću se od 1060 do 1120 eura i smatramo da je ova cijena vrlo dobro izbalansirana i popularna u odnosu na ponuđeni kvalitet i lokaciju. Što se tiče cijene kvadratnog metra za projekat 1000+, odredit ćemo se također do kraja trajanja oglasa ministarstva. Međutim, kako ističu u resornom ministarstvu, građevinari neće moći da idu preko cijene od 1100 eura za kvadrat. Pored građevinskih firmi, stanove kroz projekat 1000+ mogu prodavati sami građani. Potrebno je da se prijave na konkurs, dokažu vlasništvo 1/1 i ponude cijenu. I stanovi će morati da prođu određene mjere provjere energetske efikasnosti, posebno za one stanove koji su građeni prije 2013. godine, kada nije bio potreban elaborat o energetskoj efikasnosti prilikom građenja objekta. Prioritet pri kupovini stana imaće zaposleni u javnom sektoru, mladi bračni parovi, samohrani roditelji, lica sa invaliditetom, porodična domaćinstva čije član lice sa invaliditetom, mladi koji su bili djeca bez roditeljskog staranja i žrtve nasilja u porodici. Vrijednost projekta je ista kao i prošle godine, oko 20 miliona eura, pa u ministarstvu očekuju da će oko 400 stanova biti prodato kroz ovu fazu.